بسم الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم امين. سيدنا براشو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ناقل زاحل الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم نيابتي او تيمو كيابانيه مرتا وقزنات. رجعنا ميادا بريبريمين jedno predavanje na temu pouke i poruke hidžre Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sira ili životopis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovog rođenja pa njegove smrti i svi događaji koji se desili u to vrijeme, najbolje nam govori kako jedan musliman treba da se postavi u datom momentu u kojem se nađe. Ova tema, hidžra, ona predstavlja jedan prijelaz ili premošćenje iz jednog perioda u drugi period, mekanski u medinski. Tako da oni koji pokušavaju siru mogu da nađu odgovore kako muslima da se postavi u okolnostima gdje je opis odgovarajući mekanskom periodu. I kako se postavi kad je opis stanje situacije odgovarajući medinskom periodu. Međutim, hidžra nije jedan od tih perioda. To je nešto sasvim, sasvim drugo. Jedan novi fenomen koji se desio u životu muslimana, koji je obilježio islamsku davu, islamsku misionarstvo, vjeru islamu. Hidžra ima svoje poruke i debele lekcije. Jake, teške. Ovo su najbolje shvatili ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prve generacije muslimana, a nadam se da ćemo i mi. Koliko je hidžra bitna i koliko su je ashabi dobro naučili, govori nam sljedeći slučaj. U vrijeme Omera radijallahu ta'ala anhu, kada je bio halifa, i ovo će nam biti prva tačka, prva pouka, kada je bio halifa, tražio je od muslimana da mu daju jedan savjet. Od koje datum ili od kad počinju muslimani da broje godine ili dana? Jer do tad bilo je poznato, mjeseci, godina ima 12, harem, sakar, rabiju, nevod, do kraja, zuhidžet, brojali su to. Ali godine nisu, nego su godine bilježili po događaju. Kažu, a na dvije godine slona, desilo se to uzvo, godine slona, i bi dvije godine slona, ali su znali mjesece i datum, na prilike dan, bez godine. Omer radijallahu ta'ala anhu želio da olakša muslimane, da islam i islamska država dobiju jedan pravi onaj oblik, sistematski oblik koji traži šta ćemo uzeti kao računanje i početak vremena muslimanskog kalendara. Pa su neki ustali rekli po vladavi na ujeni učinit ćemo rođenje poslanika sa sada lijeva sada. To će biti početak. Pa ćemo računati. Vratit ćemo se i preračunat ćemo. Omer nije bio zadovoljan. Drugi ustale što rekoše reći ćemo, kaže, od smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije bio zadovoljan Omer sa tim. Naučio je jednu bitnu lekciju iz hidžre. Pa kaže, učinit ćemo da naš kalendar počne od hidžre. Prva godina po hidžri, druga godina po hidžri i tako ćemo bilježiti događaje. Zašto je Omer odredio baš hidžru? Prva pouka
koji muslima današnjica mora imati pred sobom jeste da se ne smije vezati za ljude, nego se mora vezati za islam, za dal. Naravno, kada bi rekao da muslim, jer tebi tu bi dal, la bi ešhas. Musliman treba da se veže za islam, za vjeru. Tako i daje, treba da se veže za islam, ne za ljude. Sjećam se kad sam završio Medinu, kad su nas šejhovi savjetovali, rekli su, nemojte pozivati sebe, nemojte pozivati udruženje, nemojte pozivati u džemat, nemojte pozivati bilo kakvu asocijaciju ili organizaciju, pozivajte u islam. I to je prva lekcija koju muslima, pogotovo daje onaj koji se druži sa ljudima, treba da nauči. Omer je Allah ta'ala uzmanuti iz Kur'ana. Međutim, muslimani danas čitaju Kur'an. Ali ima i mnogi koji pozivaju u jedan džemat. Jedni pozivaju u ovaj, drugi u onaj. Pa dođe do nekih košnja. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ رَسُولٌ Muhammed nije ništa drugo. Osim poslanika. I prije njega bio poslanika. Efe in mate, el utile. Da bi on mogu umru i bio ubijen. In kaleptum ala a'qabikum. Sad ćete se vi onda okrenuti svojim starim prijašnjim stopama. Wa men yanqali ala amrihi fa la yadurru Allah shay'an. A onaj koji se kaže ono vrati svojim stopama, ništa Allah ništa. Znači može samo sebi. Ovdje je Allah muslimanima poručio. Nije pojenta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nije pojenta. Ako on preseli ili bio živ, ništa to ne znači. I prije njega je bio poslanik. Ali bitno, put. Taj put koji je Allah subhanahu wa ta'ala zacrtao. Muslimani danas imaju ovaj ajet, imaju praksu poslanika sallallahu alejhi ve sellem pred sobom i mnoštvo drugih ajeta i to im je taj put koji je zacrtao. Da se treba pridržavati puta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i puta njegovih glavnih proširina, o koji je bio Omer radi Allahu ta'ala, govori se o sljedeći hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže alejkum sunnet, a obavezujem vam moj sunnet. O sunnet je kulefari ar-rašidin i sunnet praksu koji ispravni prijatelji. Ovaj ajet i ovo što smo citirali, da sam, i ovo što smo rekli Omer radi Allahu ta'ala i njegovoj brizi, dovoljno vam govori da musliman ne smije nikako da se veže za određenu tajnu imenu i prezimu ili da se veže za određenu organizaciju. Da pa god ta organizacija bila ili džamat, nego mora da se veže za Allahu subhanahu wa ta'ala, jer za islam. I ako to bude, neće biti problema, neće biti problema. Nećemo imati tamo neki, ovi su tamo aktivni, ovi su turnali, ovi su tamo nedva, ovi su djelovanje, nema toga, ne staje. Ali, mora se vraćati u stvari koje je islam. To mora da bude jer ono na što se obveže i na što se vraća. Spomenuli smo, znači da je tema hidžra, međutim spomenuli smo sada vrijeme koje je daleko, daleko iza hidžre, vrijeme Omera radi Allahu ta'ala. Zašto? Zato što je veoma bitno da naučimo ovu prvu faju i formu. Druga stvar, neću ulaziti u detalje kako je tekla hidžra, šta se dešavalo, šta je dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je bio posebna pratnja i tako. Vi to možete pročitati, vjerovatno ste pročitali u knjigama za pečaćeni dženecki natitak od Safiju Rahmane Mubare Kunija, koja je prevedena na jezik. U drugim životopisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem naslušali ste se dersova, možda temu gdje se detaljno izradila hidžra. Ja ću samo na preskak nekim hronološkim možda redom događaja, vremenskim redom i slijedom događaja koji se dešavali, ja ću obrađivati i spominjati ovako detalj po detalj kako bi samo uzeli, znači osnovni i desetak prilike, delibajda i mudrosti, povuka i odbora.
Čo, Braćo, ima, ja ne kažem djeca, kao jedan od mojih kolega predaje u školi, pa na džumi kažu djeca draga, bude se malo stavio. Da se ne pa, ako bi se desi to, da znači čemu se radi. Bude jezik nekad, jer taj jezički lapsus, a važan od ove braće i stvari, ljudi sam to taj tenzionirao, ima djeca draga, pa se ljudi vidjeli. I ova nema da ljudi draga. Hidža ima svoj uvod. Uvod, nije to samo uvod, trebala da se izvrši hidža, znači oni par minuta ili par dana prije hidža. Evo, tu je bilo puno dalje, puno dalje. Prva hidža koja se desila, sam se u Prijeme, perioda kada je Islam bio u veoma teškoj situaciji, kada bi Omer radijallahu anhu nije prihvatio Islam, pa su muslimani tražili od poslanika, Božji poslanici, daj nam nešto, olakšaj, ne možemo osaburati, ne možemo ništa u sve, ovo se ne može podnijeti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odabrao par ashaba koji je odredio da u kodici kod Neđaša, da se spasi. Nije svako ashab, muslimani, nije. Nego odredio par poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prepoznao. Znači, ko treba da odi, da bi se sačuvala, jer je vjera kod njega i tako dalje. Pa šalje, Džafara i Ubi Kavira, Osmana radi Allahu ta'ala, i drugi neki ashab. Ako znam da će neki, on ostaje. Nije samo sklon, on ostaje. Zatim, hidža ima i dalje drugi neki pripreme. Ono mala pripreme za glavnu hidžu. Otišli su, pa se jednom vratili, opet otišli, ovi su ih doganjali. I vrijeme je teko. U neki je situacija u zabavu. Postala je veoma teška. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tri godine provodi u okruženju, bar malo. Izlazi, presadim na ahiret, je najbliže posao, amidža i supruga. Ne smije se vratiti u Meku, dešava se tu i taj jefima poslanik, taj gdje bi mogao da nađe spas za Islam, za pravo. U Tajfu još gore situacija. Ne smije se vratiti u Meku. Vraća se, i Allah da zaštiti Meku, koji ne mora biti musliman. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, malo časa, hoda, dva trenutka u Meku, ali radi konstantno na pripremanju hidže. Pogledajte koliko je to samo godina prije hidže. Radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem na toj pripremi. Sve dok ne sretne nekoliko ensarija stanovnika Medine koji su došli, pa imao predstavljeni znak, pa su prihvatili Islam, sljedeći godin došli malo više, imali 12, pa su napravili jedan sporazum, sklopili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na Kabi, pa i poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje u Osamu Medinu, ambasadora Islama prošla godina dana, to dođoše ogroman broj. Muslimani iz Medine dođoše na hađ, sa mušnicima zajedno iz Medine koji su dolazili. Pogledajte što radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Određuje dan kad će napraviti sporazum sa njima. Nije to svaki dan. To treba da bude dan kada se neće probuditi sumnja kod Kurešija, kad nas priječe u tome. To je dan, znači 12. je bio Zulhidžeta. Znači srednji onaj dan, dana teškika obreda na hađu. I to poručuje im poslanik, jel da izađu svih šalova u dubini noći i da se sastanu sa njim. I on to radi. Izlaze do Akabe, mjesta na njim, sastaju se sa poslanikom, sa Allahom, ali i sene, i dolazi poslanik sa Abbasom, svojim amižom, u Libiju tada muslima. Šta je bilo vloga Abbasa? Pogledajte šta je radio poslanik sa Allahom, ali i sene. Znači, određuje jednu diplomatu. Čekaj, imao ko pamet, imao ko preći da to radi od poslanika sa Allahom, ali i sene? Nema ništa. On traži čovjeka od ugleda, traži nekog koji može, znači taj zadatak diplomatik uradi onako kako treba. I dolazi su od Amidža Abbasa. Sastali su se
dogovorili se i uskladili vas. Kažu ljudi, ovaj naš bratić koji je bio ovdje među nama u svom narodu, mi smo ga štitili. Ako ga vi nećete štititi, nemoj čemu da idu vas, mi ćemo ga štititi na stranu. Izazvaju i oni skočiše, tada skočiše i kažu, ne, mi ćemo ga štititi od svega onoga što štitimo naše porodice. Žene i djecu. I daju zakljev i prisjeku i poslanicu na glavu i na srnu, tako i još nekoliko stvari. Zato, ugovor se desi. Pred sto možda ljudi. Međutim, u tom momentu, neko tamo sa nekog predavca, meni povika, evo da, Muhammed se sad stao sa je sa Iljanima, koji su došli iz Medine. Glas, ori, tiština, pola noći, daveći. Tajac, čuje se glas, čitava mina čuje, svi ljudi u šatorima čuju, koji god su tu. Ustane jedan od Saba, Sarija, kaže Boži poslanik. Gotovo, panika, otkrije, jedna stvar, znači, glave će leteti, ali ja sada izmijem. Boži poslanik, sad ćemo na letnje, svi nas ovdje što ima, sa sabljama, izaćemo na svi koji su na mini i kaže, ne idete, vahine, u jednom naletu sad ćemo popasti, treba si pirati. Međutim, ko sam mi sad ovako, kada se nam kaže, ima umjerna vjerana, još sa tim izmom na riječi, znači još nam to nije na riječi, još, ne kažem, ne treba, neće, nema to nešto, mi smo ovakva vjera, tako i tako, ne. Svatim još nismo na ređu. I gotovo, trajac, sjedeći. Razvijedite se u vaše šatore, uđite i neka, niko ništa ne govori. Vratili su se. Tako da oni koji su bili sa njom šatorima nisu primijetili da njih nema. Kojeg su trada pred jedan svanom, priče i kuka. Gotovo. Međutim, koja god pitaju, ali što se pita su. Uđimam jednu. Ovo, znači detalje, treba da zaključimo, znači, da je isna jedna vjera sistema, sistemska vjera, znači, da traži sistem, da traži planiranje, znači isna vjera sistema, vjera planiranja. Vjera uređenja. A svak su poslušao tu poslanika sa ovom glavom Rima sam. Među njima je još bilo sad, ja sam dovoljan se vidio za ovom vrijeme, a niko nije uradio više na tu stranu. Poslušao sam poslanika sa ovom glavom Rima sam. Skoro sam čuo jednu brata, jednu rečenicu, matematička, jedna kao formula. Ono što se nama ovdje dešava, kako nismo znali prepoznati, da je naša vjera, vjera sistema koja se jedna osoba ili više osoba koje su ugli s nama, koji imaju mudrost ili učenje ili tako. Ljudi nisu pitali, pa su po svom navođenju radili neke stvari koje su često naudile više muslimanima nego što su koristili. Pa čak u dunjaluškim stvarima, nije u pitanjima vjeri samo. Otvori brat tamo u mjesecu sa nekim udruženjom, gotovo, hop. Malo otvod, malo ovdje. I gotovo propadne mjesece. Soka, propadne soka. Što god braća krenu, bilo kakav biznis, sve propada, nema nikakve fajde. Bilo koji ekonomski projekat, sve propada. Imamo jedan problem, imamo braće, jedan problem. Kaže taj grad ovako, mi ovih koji smo najviše živjeti socijalizmu. Gdje ljudi kažu, što volim ovaj režim, plata ide, a ja ležim. Socijalizam plus E kaže, kad smo se vratili ovamo na islamsko bratstvo, ljubav među bratska i tako dalje, sve to što promovira, a zaboravljamo ovu lekciju iz Hidži. Došli smo u vrijeme kad je poslanik došao u Medinu, kad je povratio Ensari, ali preskočili smo ovu bitnu tačku ovdje. Kaže, socijalizam plus islamsko bratstvo jednako je, ja baš, ne znam sam niko pije, niko plaća, ništa. I to treba vraćati do današnjih dana. Do današnjih dana imate ljudi koji, znači, tako na taj način razmišljaju se sve, ništa nema, ni vidite davno, propada džamata, propadaju.
svim segmentima, ekonomskim, bilo kojim kriminalnim govorom, tako da, ima pa ima. To se mora raditi prevaskući. Islam je vjera sa slijedom, vjera uređenje, prethodno urađeni i odrađeni korale. A sad su najbolji poslanica od glavnog, da se ne naučili ovu lekciju. Sljedeća tačka. Sad, da ne kažemo, je li, ovo je bilo nakon na braću, je li malo trnije i kamenje, da ne bude samo na braću, je li, svi članovi jedne tradice moraju naučiti jednu stvar. To je braću primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, primjer u hidžri. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je došlo vakit, desila se, zakletva, nakapova, druga, uz hidžetu. Godina prije hidžri, znači nekoliko mjeseci prije hidžri. 15-16 dana prije isteka tog mjeseca zadnje prethodne godine. 12. zul hidžri. Da napomenem, znači kad govorimo o hidžarskoj godini, znači ne mjeri se kalendar, znači da bude prvi mjesec kad je bila hidžra. Ne, nego ide znači godinu. Prvi mjesec u godini, u svakoj godini, lunarnog mjesečnog kalendara, jeste Muharren Safar. Muharren Safar, Rebiul Evvel, Rebiul Ahar. Hidža se, braćo, desila u Rebiul Evvel. Znači, ima Muharren, ima Safar. Znači, to je prošlo, poslanik je bio u Mekki. Tek u prvih 10 dana od mjeseca Rebiul Evvela, trećeg mjeseca u hidžarskoj prvoj godini, poslanik je otišao na hidžu. Znači, ne računamo vrijeme od momenta hidžre, nego od prvog mjeseca u godini kad se desila hidžra. Znači, u onoj godini prije hidžre, 13. godina po znanstvu, znači došao je mjesec onaj kad se desila Akaba, i znači 2,5 mjeseca u prvoj godini po hidžri, do hidžre, što je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Slavo je jedno po jednoga slavo. Slavo je u Medini. Pa su otišli, poslali mu Omer, pa je otišao u taj, otišao u taj. Tražili su dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i usta otišao je Omer radi Allahu ta'ala. Došao je u Bekr, kaže Boži poslaniče, su oni dali otišao. Da, poslanik, kaže, ne, možda će ti Allah dati, kaže, sudruga, brat, pa te sačekam, nije još došao do njega. Kad je otišao u Jomer, sad ime je bilo kas, kad je došao vrijeme hidžri, kad je momenat, došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da mu kaže, ja sude, svaku ušli, hajde, došlo u vrijeme, i spremaju se oni kako se, i hoće da ide. Do tog momenta, iz neki svi ashabi koji su mogli da odu, otišli su. Svi koji su mogli. Samo nije mogao da ode onaj koji je bio zatvoren, koji je bio fizičkim načinom spriječen. Ostali su svi otišli. Ovdje nam poslanik da jednu bitnu povuku. Kaže, vođa je taj koji se povlači posljednji. Vođa je taj koji se povlači posljednji. Prvo, svoje određene šalje na sigurno, pa tek on tomu da on zadnji odlazi. Ovo je primjer, znači riješi, s njom je vraća tako. Onaj koji vođa, treba da bude još odriješen jesi, široki ruti, kao što je tu bio poslanik sa ovakvom sada. Da bude nosi prema ovom umetu ljudima koji poziva na svijetu, koji se odazvala njegov poziv, da im i ekonomski pomaže, zatim fizički da ih pomaže. Najviše tereta treba da ponesi kao kaj, vođa. Najviše treba. U sklopu, znači ove odgovornosti, vođa treba najviše da podnese, treba za njih koji će se povući, treba da bude za njih koji će se povući. Imamo još jednu bitnu tačku. Da ne bi sada mislili oni, ja ću prstu
samo namjerom podredili smo u udruženju našeg informacija, ali treba ništa da će ja to izlaziti tamo raz. A neko da radi, evo čekaj, njega mi smo dao povjerenje, on treba da radi, da treba mi, klasali smo za nje, to da radi, da li on treba da mi teče, ne preče, nego šta je pojinta ovo? Šta je radi ko sam nisam, tako ne mislim, to je nekako. Poslao je Musa bin Umera da pripremi tamo situaciju na terenu. Odredio je mu Bekav da mu pripremi jahalicu, da pripremi put. Kad je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod Ebu Bekra i rekao mu, treba da idemo od Bekra. Ebu Bekra je tada zaplakao od radosti. Kaže, ništa nikada nisam vidio da neko plaći tako od radosti kao što je mu kada sada plakao kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod Bekra. Kaže mu Bekra, Boži poslaniče, pripremio sam nam dvije jahalice, kupio sam bar za tu namjenu. I hranio sam ih toliko i toliko mjeseci. Evo tebi jedna, evo meni jedna, kaže poslanik, ne, neću to od tebe uzeti, može kupiti, kupuj poslanik sa ovom obrazem, od njega to, tu jahalicu. Sljedeći, evo, Bekra podrećuje Amira i Nuhir, koji je čuvao tako ovce, daj mi jedan zadatak, običan zadatak, daj mi zadatak, to je da dođeš s ovcama, da prođeš tamo na jednog mjesta gdje ćemo se mi sakriti i da se radiš pa na ovu. Abdullah, sin Abdullah, tvoje sine pravo i tvoje obaveza jeste samo da hodaš u Mekki da svaki učeš vijesti on rat ne znam kako ništa. Esma, tvoje ne doneseš. Aisha, nije dobro se radite. I odlazimo. Poslanik se odlazio, jer sam sve u petu odlazio, ono u peći, tamo se sakrijevaju. I bio samo tri dana. I to se dešava. Svako radi svoj zadatak, u srce akcija teče. Još, čak šta više, angažuje čovjek nekog tamo lijevo, stranu, Abdullahi ibn Lejketa koji će biti vodič sam. Znači imat će mapu puta i će drugi putem. Šta nam ovo govori? Raspodjela dužnosti. Znači, nemojte očekivati da, znači, emir udruženja, kad dođe predavač, on treba donijeti emir sobe. Vjerujte, braći, u nekim udruženjima imate brat za čitavu godinu. Samo jedno zadruženje ima. Da se brini da ima sobe ili voda kod predavača. Ništa drugo. Jedno, ali nikad nije falo. Nikad. Koje je njemu dalo to zadruženje? Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio ovdje zadruženje, ti to je radio. Ne traži se ovdje da emir to sam, pitač i bolje da vodi, radi, da cijepa drva i ostalo sve, hvala, ja je ovdje i tako. Ne, tu se podijeli da zadruženje i gotovo svako pomalo neko zadruženje podijeli, bit će super. Niko neće osjetiti, a stvari je nekako treba. E tako je išla stvar i sa hidžom. Otišli poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uvek smo bili tamo, pa danas su proveli, znači, oko tri dana, neki kažu, istoričari, da je poslanik proveo dva dana, dva noći i dvije noći u toj pećini. I to su razloga kako bi se ona potraga odmah prvi mar, kako bi se smanjio. Poslanik je u svojoj kući, se odlazio i u sene postavio, ali njegov zadatak, što je bio tada mladić, bio je samo da se pravi da je ono poslanik, znači da ostane u kući, da legne na njegovom mjestu. I dao mi jedan zadatak, kaže, kad ja odem, ti treba da odijeliš samo one stvari koje su ljudi ostali kod mene, kao je manet. Jer su znali, ja ovdje neko sad nisam odlazio, jer sam povjer, nikad nije nikoga zakinuo. I vrati ljudima te i kad to uradiš, dođi sam. Čisto jednostavno naređenje.